Hvala Nikoli, a mi možemo da budemo ponosni što će u njegove biografije uvek stajati mesto rođenja Bela crkva. Nastavljamo dalje sa našim programom i red je da se upoznamo sa biografijama i drugih naših muzičkih saradnika. Zoran Šarbanović je srednju muzičku školu završio u Novom Sadu, u kojem je diplomirao na Akademiji umetnosti, odsek kompozicija. Još dok je studirao, njegove kompozicije su izvođene na tribini stvaralaštva kompozitora Jugoslavije u Opatiji 1989. i 1990. godine, kao i na konzervatorijumu Petar Iljič Čajkovski u Moskvi. Amatersko kulturno-umetničko društvo Sonja Marinković iz Novog Sada je u svoj repertoar za učešće na Internacionalnom festivalu horova uvrstilo i Zoranovu horsku kompoziciju Vodo le vodo studena, i u konkurenciji 26 zemalja osvojili su prvo mesto. Zoran Šarbanović od 2000. godine radi u osnovnoj školi Žarko Zrenjanin u Beloj crkvi kao profesor muzičke kulture, a horu Bela muzika od osnivanja do danas je muzički saradnik. Sledi nastup naše goste iz Novog Sada, Nikole Davidova, Camille Saint-Saëns, Introdukcija i Rondo Capriccioso.
Thank you.